الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ये सूरत अनआम की आयात हैं 152 से 154 तक तर्जुमा आओ मैं पढ़कर सुनाऊं तुम्हारे रब ने तुम पर Ovo su bili ajeti sure Al-An'am od 152 do 154. Prijevod ovih ajeta glasi ovako: Ti reci, dođite, ja želim da vas naučim šta vam je vaš gospodar zabranio, ništa da ne pridružujete njemu kao partnera i roditeljima dobročinstvo činite i ne ubijajte djecu iz straha od siromaštva. Mi hranimo i vas i njih i ne približavajte se bestidnim djelima, bilo vanjskim ili unutrašnjim, i ne ubijajte život koji je Allah stvorio svetim osim po pravu. To je ono što vam je on naredio da shvatite. I ne približavajte se imetku siročeta osim na najbolji način, dok ono ne dostigne svoju zrelost, i dajte punu mjeru i vagajte pravično. Mi nijednu dušu ne zadužujemo osim prema njenoj mogućnosti. I kad govorite, držite se pravde, čak i ako vam bude neko blizak, i ispunjavajte Allahov zavjet. To je ono što vam on naređuje da zapamtite. I naglasi, ovo je pravi put moj, zato ga slijedite
i ne slijedite druge puteve da vas oni ne bi vodili dalje od njegovog puta. Ovo je ono što vam on naređuje, da budete bogobojazni. U zadnjoj hudbi Huzur kaže, spomenuto je da u toku mjeseca Ramazana započela je objava časnog Kurana u mjesecu Ramazanu i zbog toga posebna je veza i odnos između časnog Kurana i Ramazana. Međutim, korist ove veze samo ćemo dobiti korist iz ove veze kad mjesec Ramazan kroz učenje časnog Kurana se zamislimo nad njegovim naredbama i učinimo to dijelom svojih života i nastojimo sve što možemo da tako učinimo. Inače, svrha za koju je časni Kuran objavljen, ta svrha neće biti postignuta. Zatim Mesih Maud alejhi selam na jednom mjestu kaže, svrha časnog Kurana je bila da ljude izvede iz života životinja, da budu ljudi, da vode ljudski život i da budu civilizirane osobe. Dakle, sve granice šerijata, ove stvari treba da održamo ove stvari i da onda postanemo Božji ljudi, pobožni ljudi. Onda, on dalje kaže, treba također da zapamtite da časni Kur'an naređuje da upotpunimo intelektualne i znanstvene stvari. Ihdine siratan mustakim, ispravan put, da nas Allah uputi. Allah dželešanu spominje to u prvom dijelu i drugom dijelu sirata anamte alejhim, da ove krajnosti i ove konačnosti mogu biti postignute. Isto kao što biljka kad je zasađena, ukoliko dok ne naraste ne može davati plodove i cvjetati. Slično tome, svaka stvar upute, krajnji rezultat ne može se postići, ne može ti postignuti i uputa može biti mrtva uputa da nema nikakvog potencijala da raste i da cvjeta. Tako da je časni Kur'an takva uputa da ako osoba bude i postupala, potom može postići visoke standarde karaktera i etiketa i bude utemeljen živi odnos s Bogom u tolikoj mjeri da njegova pobožna djela koja su u skladu sa učenjem časnog Kur'ana, oni postanu kao pobožno drvo, čiji je primjer dati primjer toga o drvu u Kur'anu koji može da raste i cvjeta i daje plodove i budu stvoreni poseban ukus. Ako ispunjavanjem dužnosti prema časnom Kur'anu budemo ga učili kako treba i ljudi budu posvetili pažnju da se drži toga u svom svakodnevnom životu, on promijeni život osobe. Visoke moralne vrijednosti budu stvorene i on kaže, od života zvijeri i životinje osoba postaje onaj koji usadi kuransko učenje u svom životu u sebi i on postane civilizirana osoba i čovjek, Božji čovjek, odnosno čovjek koji ima odnos s Bogom. I takva osoba, takav Božji čovjek, osoba, ima dobar odnos sa Allahom dželešanu i istinski odnos sa Allahom dželešanu i primjer toga Allah dželešanu je spomenuo u primjeru pobožnog dobrog drveta. On kaže, to jest korijen njegov je vrlo čvrsto učvrstan u zemlji i njegove grane rastu visoko do nebesa. Objašnjenje ovoga je na jednom mjestu, a zatim Mesih Maud alejhi selam je objasnio i rekao je ovdje, Allah dželešanu je objasnio tačku da je vjera kao sjeme i postupci nadomještavaju navodnjavanje. Njegovi postupci su baš kao što se biljka navodnjava i hrani, tako osoba svojim dobrim djelima hrani svoju vjeru. Dakle, ako je sjeme posijano, i ovo je kao sijanje sjemena u polju.
ako imamo vodu, navodnjavamo, mi treba da imamo tako svoja djela čime navodnjavamo svoju vjeru. Znači, vjera bez postupaka je kao voćnjak ili bašta bez ikakve vode ili kanala, tako da drveća koja su zasađena, ako vlasnik ne posveti pažnju navodnjavanju i hranjenju, one se osuše. Slično tome, ovo je slučaj sa postupcima. U prijevodu ovo znači, vi nemojte uzeti to lako, treba da vrlo naporno radite, i zato je on na početku rekao i spomenuo je da časni Kur'an, ono što on želi da da učini od vas, može samo biti postignuto samo kad religijski ograničenja koja šerijat spominje treba da usadite u sebe, nametnete na sebe na sistematski način. I zato je obećani Mesija alejhi selam rekao, ovo ne može tako lako biti učinjeno, treba da vrlo naporno radite za to. Zbog toga, kao što sam već spomenuo ranije, mjesec Ramazan, kad je objava časnog Kur'ana počela, ovo će nam biti od koristi samo u onom slučaju kad sve naredbe koje časni Kur'an sadrži, kad sve te naredbe stavimo u svoje postupke i u skladu s tim oblikujemo svoje živote. I zato se naporno borimo se za to. I stavljanjem sebe u teškoće mi nastojimo da se držimo naredbi časnog Kur'ana. Samo onda mi možemo osnovati svoju vezu s Allahom dželešanu i samo onda možemo razumjeti stvarnu svrhu objave časnog Kur'ana. Zato ovaj Ramazan, dok skreće našu pažnju da radimo naporno, jako je mnogo postupaka koje činimo, uzdržavamo se od hrane i drugih odobrenih stvari. U to vrijeme isto tako treba da nastojimo što treba da nastavimo da činimo dok smo naklonjeni i posvećujemo pažnju da razumijemo učenje Kur'ana. Treba da sve ove naredbe, kad ih čitamo, da sve ove naredbe treba da učinimo praktično dijelom svojih života. Tako da postanemo one zelene grane koje cvjetaju, koji stižu do neba, odnosno stižu do Allaha dželešanu. I dove i ibadet ovih osoba Allah sluša, Allah čuje njihovi ibadet i dove. Također treba da ojačamo korijene ovog drveta svoje vjere. Naše postupci treba da budu prekrenute u ovo zelena drveća koja stižu do neba. Tako da naš ibadet, naše dove također budu prihvaćene od Allaha dželešanu. Ovi ajeti koje sam danas proučio, Huzur kaže, ovim ajetima također Allah dželešanu je skrenuo našu pažnju na određene naredbe. Od ovih naredbi, neke od njih, ova 3 ajeta, spomenuto su neke naredbe koje daju ljudima blizinu Allaha dželešanu i omogućuju da slijede pobožna djela i omogućuju i osposobljavaju ga da budu upućeni, da ispunjavaju dužnosti prema Allahu i prema ljudima. Pročitali smo prijevod ovih ajeta i svako će razumjeti šta su ove naredbe. Međutim, da u svrhu podsjećanja ja ću ponovo reći, prije svega zapamtite ovu stvar, da nikada nemojte postojati nikakvog partnera sa Allahom uopće. I onda on kaže da budete vrlo ljubazni prema svojim roditeljima i činite im dobročinstvo. I potpuno vam je zabranjeno da budete grubi prema roditeljima. I treća stvar je da ne ubijate svoju djecu zbog manjka opskrbe ili hrane. I da se uzdržite od loših stvari, bilo da su vidljive ili nevidljive. Nikada nemojte blizu ići toga. I 5. stvar je da nikada ne ubijete nijedan život osim u situacijama koje su učinjene dozvoljenim
I ovdje je spomenuto kako je to dobro, to je odvojena stvar. I nikada nemojte se ni približavati imetku siročeta dok ono ne stigne zrelo doba i onda im treba vratiti njihov imetak. Ne smije biti nikakvog izgovora uopće u tome. I 8. tačka je da u svojom mjerenju i vaganju i u svom trgovinama i uvijek budete pravedni i iskreni. I nadalje, uvijek budete pravedni. I nikakav odnos ni srodstvo vas ne smije zaustaviti da budete nepravedni. Uvijek budete pošteni. I 10. stvar, da ispunite svoje zavjete. I onda u svakoj situaciji uvijek budite čvrsto utemeljeni na ispravnom putu. Ovo su istaknute stvari i onda su tu detalji ovoga. Slijedjenjem ovih stvari osoba se može nazvati čovjekom koja slijedi put bogobojaznosti i osobom koja nastoji da stekne blizinu Allahu dželešanu. Prije svega, tačka na koju je Allah dželešanu spomenuo, zapravo koju je naredio, data je naredba, o kojoj je data naredba je nikada vam se ne smije dogoditi, potpuno je zabranjeno da bilo ko postavlja partnere, pripisuje partnere Allahu dželešanu. Skupa s tim, ako pripisujete bilo kakvog partnera Allahu, onome koji je vaš stvaraoc, onome koji je vaše intelektualno, fizičko i mentalne sposobnosti, on hrani sve to i onaj koji obezbeđuje daje sve blagodati. Ko će onda biti mudra osoba koja bi tako moćnom Bogu i onome koji omogućava takve blagodati, hoće li biti iko da pripisuje druga takvom Allahu dželešanu, uzvišenom Allahu. Međutim, ljudi ne razumiju i oni pripisuju drugove Allahu. Ako idemo u detalje, ljudi ne razumiju stvarni koncept pripisivanja partnera Allahu. I oni pripisuju neke bogove i kad to vidimo, uđemo u dubinu, budemo iznenađeni. U svako vrijeme, u svakoj situaciji događaju se razne situacije sa ljudima u raznom vremena, u raznom vrijeme. Poslanici su prije svega, kad su poslani, uvijek govorili o pripisivanju partnera Allahu. I oni su uvijek skrećali pažnju na usnivanje odnosa s Allahom dželešanu. I ovaj širk je, pripisivanje partnera Allahu je takav grijeh da Allah kaže ja to neću oprostiti. I u pogledu ovoga, Hazreti Mesih Maud alejhi selam skrenuo je našu pažnju i kaže svaki grijeh je vrijedan da bude oprošten, zaslužuje da bude oprošten na neki način. Međutim, ako je i bilo kako božanstvo prihvaćeno osim Allaha, to je takav grijeh koji neće biti oprošten. U prevodu ovdje spomenut širk ne misli samo da obožavate neke kipove od kamena, nego također obožavanje sredstava. I ako vi ističete ovo svjetovne stvari i razne stvari od kojih dobivate korist u svijetu, ako posvećujete više pažnje tome, ovo je nešto što se naziva širk, odnosno pripisivanje partnera Allahu. Primjer ovog grijeha, primjer toga je baš kao ako napustite i ne osjećate mnogo teškoće i ne osjećate to, međutim, pripisivanje partnera Bogu je takva stvar da napuštanje toga bude vrlo teško ljudima da to napuste. I onda on skreće našu pažnju i kaže, idući više u detalje, kaže 3 su vrste širka. Prvi širk je da općenito obožavanje idola i obožavanje drveća. Ljudi su obožavali neka drveća isto tako. Ovo je više običajena i za vrsta širka. Druga vrsta širka je da ovisiti previše na sredstva, da kažemo da to nije bilo tu, ja bi bio uništen i tako dalje. Ovo je također širk. Treća vrsta širka je
da kao u poređenju sa Allahom dželešanu smatrate sebe da ste nešto značajno, da ste mogli nešto, ste vi uradili nešto. Allah kaže da ništa ne možete sami od sebe uraditi. Musliman prije nek što bilo šta kaže, uvijek treba da kaže inšala ako Allah bude htio. I on kaže u osnovnom širku teško je da bilo ko to čini da obožava kamenje, kipova i drveća. Općenito mi to ne vidimo. Međutim, u ovom dobu razvoja da ljudi smatraju da smatrati da ovisite o nečemu previše je također širk. U ovim sredstvima ovisnost ljudi o raznim imetku i sredstvima raznim, izvorima, kad god radite, ovisnost o svojim šefovima, i neki ljudi su zauzeti na svom mjestu. Iako previše istaknutosti se daje ovisnosti tim stvarima, onda ta osoba zapravo zaboravlja svrhu za koju je bio stvoren. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže da kad smatrate da je biće nekoga previše, onda to postaje kao vaš Bog. Neuzubillah. Ako mislite da bez toga ne možete živjeti, onda ta osoba postavlja tu stvar uporedi sa Allahom kao obožavanje. To je kao obožavanje i to onda postane jedna vrsta obožavanja i klanjanja tome. Vrijedan obožavanja je samo jedan Bog, Allah dželešanu. Allah dželešanu kaže: džini i ljudi, u prijevodu kaže svrha stvaranja džina i ljudi je da obožavaju Allah. Šta je ibadet, šta je obožavanje? Hazrat Mesih Maud alejhi selam kaže: on kaže, ovi ljudi, obožavajte onog Boga koji vas je stvorio, to jest treba da njega smatrate onim koji sve čini, koji sve radi i koji upotpunjuje i usavršava i uzdiže do vrhunca, do klimaksa. To je jedini Allah dželešanu i jedini je on važan obožavanja i imajte puno povjerenja, stanjajte se samo na njega. Dalje kaže: o ljudi, obožavajte onog Allaha koji vas je stvorio, on je vrijedan obožavanja koji vas je stvorio i on je taj, treba da sve veze sa njim napravite. Sve stvari će biti dokrajčene i nestati, samo će Allah preživjeti. Ovo je iskrenost, da treba da imate poseban odnos sa Allahom dželešanu i u poređenju sa svim tim, sve druge stvari treba da smatrate potpuno beznačajnim. Sve druge odnose, bilo da su to roditelji, bilo to koja druga osoba, ili ako neko pazi na ove ljude, uvijek misli o njima, to je također kategorija širka. I to nije samo, znači, širko obožavanje kipova kao Hinduzi. Ako postavite pretjeranu pažnju nečemu, to je također kategorija širka. Onda on kaže: o ljudi, obožavajte onog Allaha koji vas je stvorio i vaše pretke. I treba da bude i takav slučaj da se bojite tog svemogućeg Allaha koji je učinio ovu zemlju mjestom vašeg boravka i nebo kao zaštitom za vas. I on je omogućio razne vrste plodova i opskrbe i životinja. I on je dao opskrbu od voća. Zbog toga nikada nemojte svjesno postavljati one stvari koje su učinjene za vašu korist, činiti da su ravne Allahu. Koja je stvarnost ibadeta obožavanja? Stvarna svrha je obožavanja Allaha, ibadeta Allahu. To je svrha stvaranja ljudi. Kao što je ovaj ajet spomenuo. On kaže: obožavanje ibadeta stvarno znači da osoba sve uvrnuto, sva nečistoća uvrnutosti u srcu bude istrebljena potpuno i da srce bude tako čisto kao obrađena, pripremljena zemlja. Arapi kažu kao medicina za oko, lijek za oko, kako je napravljen čistim, da nema nikakvog kamena ili smetnje, drančice.
Ako postignemo takav nivo, ako je takva čistoća tu kao ogledalo da možete vidjeti svoje lice i ako je to učinjeno u slučaju zemlje, onda bude jako mnogo plodova koje ona proizvodi. Ako osoba je stvorena za obožavanje Allaha i ako nema nikakvog uvrnutosti i nečistih stvari, ako nema nikakvih grančica i smetnji, onda ćete biti u stanju da vidite Allah, što spoznate Allah. Kao što sam rekao, bit će stvoreno drvo ljubavi prema Allahu. Ako srce bude očišćeno, onda vi sve činite radi Allaha dželešanhu i smatrate Allaha da je sve. I sve radite radi njega. Onda ćete biti u stanju da vidite Allahovo lice. Onda ćete vidjeti da je drvo ljubavi Allahove da raste i da će također slatki plodovi biti tu. Oni će biti takvi da su ti plodovi zauvijek. I onda Allah dželešanhu spominje na raznim mjestima da pred Allahom dželešanhu, kad vi potpuno se pokorite njemu, nemoguće je bez istinske ljubavi i pokornosti. Ljubav, to je nemoguće. Ako studije pred Allahom dželešanhu u takvom stanju pokornosti i poniznosti, da osoba može stajati u takvom stanju samo onda kad ima lični odnos sa Allahom dželešanhu, a bez lične ljubavi i naklonosti ova stvar je nemoguća. Ljubav ne znači da budete jednostrani, nego oba vrste ljubavi. Ako budete u ljubavi i da volite Allaha dželešanhu i da Allah voli ljude, dakle obostrana ljubav, baš kao što vatra u vrijeme smrti इसी तरह ये मोहब्बत जो है ऐसी मोहब्बत होनी चाहिए, ऐसी आग होनी चाहिए, ऐसी तपश होनी चाहिए रमजान के महीने zapravo munja kad udari u osoba bude uništena i svedena na pepel. Isto tako ljubav osobe treba da bude takva, topla, vruća i toliko snažna i vrela da sve slabosti i loše navike, sve ove stvari budu potpuno spaljene i da cijela osoba bude potpuno prevladana, osvojena duhovnostu. Ovo je svrha stvaranja ljudi i mi treba da napravimo od sebe takvim u toku mjeseca Ramazana. Ovo je standard standard obožavanja koji nam Muhammed s.a.v. predstavi. Kad postignemo ovaj standard i kad ljubav Allahovom dominira nad svim vrstama ljubavi, onda sve vrste širka potpuno, od svih vrsta širka osoba bude potpuno oslobođena. Da Allah dadne da tako bude od ovog mjeseca, budemo u stanju da obavljamo takvo obožavanje i takav ibadet da nas Allah usposobi da bude stvorena ljubav Allahova i da bude takva da ostane tu. Druga naredba koju Allah dželešanu kaže je da budete ljubazni prema svom tretmanu, prema roditeljima, prema svom ponašanju prema roditeljima. Ovaj red je prirodan red koji je dio ljudskog života. Nakon Allahovog bića, onda u ovom životu roditelji su ti koji paze na hranu i obuku svoje djece i paze na njihove potrebe. I najsiromašniji roditelji u svom krugu nastoje sve što mogu da djecu hrane kako treba i za ovu svrhu oni učine jako puno žrtava i općenito tako rade. Tako Allah dželešanu kaže budite uvijek ljubazni i uljudni prema roditeljima. Allah kaže u prijevodu ovo znači Allah dželešanu je dao ovu posebnu naredbu: ne obožavajte ništa osim Allaha. U prevodu kaže Allah je dao naredbu ništa ne smijete obožavajte ništa osim Allaha, a drugo tretirajte svoje roditelje na lijep način i kad jedno ili oboje dostignu stare godine nemojte nikada pokazivati nikako nepoštovanje ili ih rušiti, daracanje. Uvijek se lijepo postupajte prema njima, ponašajte prema njima. Nekada roditelji kažu da neka djeca, ne roditelji zapravo ove djece, nego ponekad ova djeca koja su vrlo kulturna, međutim ima pregovora da djeca ne posvećuju pažnju svojim dužnostima i odgovornostima i nisu pravedni. Neke sestre pišu u pogledu svoje braće
da ponekad čak dignu ruku protiv roditelja. Pogotovo pokazuju nepoštovanje prema roditeljima u vrijeme kad dođu situacija da u pogledu imetka i dijeljenja imetka nasljedstva. U toku života roditelja kad roditelji dijele imetak i kad daju dio djeci, onda roditelji postanu žrtve još veće grubosti. Roditelji koji posjeduju imetak ili kuće, postoji primjer ovakve prirode da kad roditelji budu izbačeni čak iz svoje kuće. Ovdje, u ovoj zemlji isto tako, u ime slobode, neka djeca koja dolaze u godine zrelosti u svom nepoštovanju i grubosti idu sve više naprijed i pokazuju nepoštovanje prema roditeljima. I općenito kažu da su djeca slobodna nakon što dostignu određene godine, u ovoj zemlji se tako kaže. Ili ova sloboda koja je data djeci ovdje u ovim zemljama, što ne posvećuje nikakvu pažnju, poštovanje i obzir prema starijima, niti se ispunjava, niti obziruju se prema časti roditelja. Ovo nije obrazovanje, ovo je zapravo nedostatak znanja. Prelijepo učenje je to koje je dato u islamu, da imate obzira prema roditeljima i da pazite na njih, da im pokazujete svako poštovanje i čast. To treba da nastojite da radite pokazujući ljubaznost i ljudnost prema svojim roditeljima. Znači da treba da radite sve one stvari koje su najbolje. Inače, nagrada i naklonost roditelja vi ne možete zapravo nikada uzvratiti, platiti natrag roditeljima. I za tu svrhu djeci je dato vrlo lijepo učenje. Allah dželešanu kaže da prema roditeljima uvijek treba da molite Allaha za roditelje. U prijevodu, o moj Allahu, imaj milosti prema njima, kao što su oni bili tako ljubazni i dobri prema mene u mom djetinjstvu kad su me hranili i pazili na mene kad su me odgajali. Ovo je visoki moral kojim Islam poučava i Islam ohrabruje. I to Islam poučava u pogledu poštovanja prema roditeljima. Ovo je visoki standard morala koji treba da bude prisutan u muslimanskoj porodici i muslimani trebaju tako raditi. Ovo nije samo dova u toku života, ovo je dova koju nakon odlaska roditelja, nakon što umru, treba da molite Allah da Allah uzdigne njihov položaj. Za ono što roditelji radi u tog svog života, kakve god slabosti i propusti postoji s naše strane, da Allah dželešanu naknadi taj nedostatak u naše ime, umjesto nas. I drugo, ovaj odnos milosti treba da se nastavi u budućem životu također, da Allah dželešanu nastavi da uzdigne njihov položaj, ima milosti prema njima. Zatim Mesih Maud alejhi selam kaže, Allah dželešanu naređuje da nikog drugog naređujete i da budete ljubazni i ljudni prema svojim roditeljima. I ovo što Allah dželešanu kaže, obožavajte Allah, i drugo je, treba da pokazujete najveću moguću ljubaznost prema roditeljima. Ovo je takav rebubijet da dijete se rodi bez ikakve moći. U toj situaciji majka bude od tolike pomoći prema djetetu i pazi na dijete. I kako je otac također odgovoran da pazi na potrebe. Allah dželešanu iz svoje milosti i samilosti stvorio je dvije osobe da pazi na dijete. I odraz Božje milosti je stavljen u njihovo srce. Zato treba da zapamtite milost, da je milost roditelja privremena, a da je Allahova milost vječna, trajna. I treba da razumijete ovu razliku. I kad ova milost nije stavljena u srce ljudi, bilo da je ta osoba neko drugi ili roditelj, niko ne može voljeti bez toga. Ovo je tajna rebubijata Allah dželešanu. Da roditelji također treba da pokazuju istu vrstu ljubavi prema svojoj djeci i da podnose teškoće radi njih, čak i ako treba da polažu svoje živote. Roditelji ne žele života dati za djecu. I onda kaže,
हर किस्म की तकलीफ बर्दाश्त करते हैं। फिर आपने फरमाया फला U prevodu, u pogledu roditelja, nemojte nikakve uvredljive riječi, nečasne riječi koristiti protiv njih i nemojte अपने वालिदैन smatrati sebe velikim. Zapravo je spomenuto da je časni poslanik rekao, zapravo se ovo odnosi na sav umet. Iako časni poslaniku je ovo upućeno, zapravo je ovdje ovo upućeno svim ljudima. Zato što su roditelji časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, umrli kad je on bio vrlo malo dijete. I neki ljudi prigovaraju na ovo, međutim mudra osoba može da razumije da kad je časnom poslaniku ovo upućeno, treba da pokažete poštovanje prema roditeljima u svom razgovoru, uvijek vodite računa o njihovom visokom položaju. Koliko onda drugi ljudi treba da poštuju roditelje. To je stvar na koju drugi ajet ukazuje. वालिदैन की किस कदर ताज़ीम करनी चाहिए। U prevodu ovaj ajet kaže, Allah želi da samo obožavate njega i da budete vrlo kulturni i ljubazni prema roditeljima, a obožavaoci idola, njima je rečeno u ovom ajetu da ovi idoli ništa nisu. I oni vas nisu stvorili, Allah kaže. Oni vas nisu pazili kad ste bili dijete. और बुतों का तुम पर कुछ एहसान नहीं। Da je Allah odobrio da se bilo ko drugi obožava uz njega, onda bi naredio da također treba da obožavate svoje roditelje. उसके साथ किसी और Oni su metaforički rečeno vaši hranitelji. कि तुम वालिदैन की भी परस्तिश करो, क्योंकि I svako ljudsko biće, svaka životinja uvijek pazi na svoja mladunčad i svoju djecu kad su mali. Dakle, rebubijat je povezan s tim, Allahov rebubijat. Ovo je njima dato od Allaha. बस खुदा की रबूबियत I ova strast, ova ljubav za hranjenje djeci, svojih mladih i ljubaznost i dobrota prema mladima i djeci, Allah je dao to, ovo je dato od Allaha. Ovo je položaj koji je položaj roditelja. I treba uvijek imati to pred sobom. U jednom hadisu je spomenuto da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo da neka osoba treba da bude ponižena. Ovo je 3 puta ponovio. I osoba vrlo nesretna i vrijedna poniženja. I ashabi su pitali koja je onda ta osoba, Božji poslaniče. On je rekao ona osoba koja tog svog života ima stare roditelje i ne bude ih služio i ne bude u stanju zaslužiti džennet. Sljedeća naredba u ovom ajetu koja je spomenuta je फिर अगला हुक्म जो है da zbog nedostatka opskrbe i manjka opskrbe ne ubijate svoju djecu. Jako je mnogo značenja ovoga. Ovo je također ljepota naredbi Allahovi da prvo je u djeci data naredba da služe svoje roditelje, da budu ljubazni i ljudni prema njima i nikada ne kažu uf ili nikakvu riječ nepoštovanja da ne kažu roditeljima. उनसे एहसान का सलूक करना। Tako Allah dželešanu kaže, čak i ako osjećate nešto što vam niste zadovoljni, čak i odgovor na to, uvijek pokažete milost i pokornost prema roditeljima. A roditeljima je naređeno da paze na svoju djecu na najbolji mogući način i da vas ništa ne zaustavi od toga. Siromaštvo ne smije biti prepreka na tom putu. Ovo je odgovornost i dužnost roditelja, da treba da paze na obuku i obrazovanje svoje djece, da duhovno i moralno da ne zaostaju. Morate obraćati pažnju na njihovo zdravlje. Neki ljudi su vrlo škrti i oni štede i ne posvećuju pažnju tome. Dakle, roditelji, kad mi Allah dželešanu dao položaj rebubijeta hranioca, onda da paze na potrebe svoje djece, onda je to njihova dužnost i odgovornost. I djeca treba da budu učenjena dobrim dijelom društva, oni su dio društva. Ako to ne bude obavljeno, učinjeno, onda je ovo jednako ravno, svodi se zapravo na ubijanje djece. I nijedna mudra osoba i razumna osoba prividno uopšte ne ubija svoju djecu uopšte, osim ovih ljudi koji su potpuno zaboravili Boga. U njih postoji samo sebični ego. Primjer toga ovdje mi možemo vidjeti nekim prilikama i spomenuto u novinama da neki ljudi skupa uz pomoć drugih ljudi ubijaju svoju djecu. Ili ima nekih primjera u siromašnim zemljama gdje majka ili otac
skupa stave djecu na vatru, bace i na vatru zbog pritiska situacije u kojoj žive. Ovo je stanje općenito nije takav slučaj, ovo su ipak izuzeti. Kao što sam rekao, Huzur kaže, jako je mnogo značenja ovog izraza ne ubijajte svoju djecu. Ima raznih značenja. Ubijanje ima nekoliko značenja. Jedno značenje je ako ne pazite na odgoj svoje djece, ne posvećujete pažnju njihovom obrazovanju, ovo je također njihovo ubijanje. Neki ljudi, zato što su prezauti u svom poslu, ne posvećuju pažnju djeci, zaboravi. I kao rezultat, djeca postaju nemoralna, nemaju morala, ima takvih prigovara i u džematu. Majka ponekad kaže da su roditelji ili otac zauzet vani, nije kod kuće za djecu i ne posvećuju pažnju djeci i onda djeca postaju iskvarena. Pogotovo kad djeca stižu godine i ulaze u godine zrelosti, oni trebaju pomoć i prijateljstvo drugog. Ja sam skrenuo pažnju na ovu stvar, inače, pod utjecajem društva izvana, oni nauče nešto što je loše i ovo je zapravo moralno ubijanje djece. Otac može dati bilo kakvo objašnjenje za to, da kaže mi radimo sve što radimo radi djece. Kakva je korist od tog imetka što oni rade i zarađuju? Što zapravo kvari odgoj ove djece i ovaj imetak, čak i ako ga ostave iza. Vi nikad ne znate hoće li djeca biti u stanju da paze taj imetak ili ne. Možda će taj imetak biti rasud i da će djeca također biti izgubljena. Dakle, u tom slučaju, jedna situacija je isto nalik ovo u zapadnoj zemlji, širi su u zapadnoj zemlji i također u našim džematima ne slučajeva da roditelji i majke također ostaju djeca sama, majke rade, ne posvećuju pažnju, djeci idu okolo, imaju jedan izgovor ili drugi i općenito rade neki posao, imaju neki zaposlenje, onda djeca dolaze iz škole i nema nikoga da pazi na njih. Izgovor majke je da radi troškova familije one moraju da rade i zarađuju, međutim ima mnogo majki koje samo radi svojih troškova da imaju, da potroše para, imaju poslove kada dođu umorne kuće, oni ne posvećuju nikako pažnju djeci. I zbog toga djeca ponekad, zbog nedostatka pažnje i zbog kompleksa manje vrijednosti, budu iskvareni i izgubljeni. Nema sumnje, takve supruge i majke, ima takvih supruga i majke u pogledu kojih ja dobivam informacije, obavijest da njihovi muževi ne rade ništa i zbog tako lijenih muževa žene moraju da rade. Muškarci ovi moraju također popraviti svoj put, imati straha od Allaha, jer njihovo vlastito ponašanje, oni ubijaju djecu svojim vlastnim ponašanjem i vladanjem. Ako muževi ne paze svoju žene i djecu, to je njihovo ubijanje. Lazim Mesima Alejhi Selam je također dao vrlo dobar primjer toga. On je rekao u toku trudnoći, ako je nije posvećena pažnja da majka jede kako treba, djeca postaju slaba. Djeca koja će biti rođena su slaba i to je također ubijanje djece. I onda, ovo je također značenje ove tvrdnje, da zbog straha od siromaštva, da pravite planiranje porodice ili rađanja djeteta, to nije ispravno. Samo zbog zdravlja majke je odobreno u tom slučaju da zaustavite rađanje djece. Ili zbog stanja djece, ponekad oni daju savjet ili primoraju roditelje i kažu treba da žena abortira zato što zdravlje majke ne može to podnijeti i to je onda odobrivo, dopušteno. Abortirati je dozvoljeno samo u tom slučaju, a ne zbog siromaštva. Allah dželešanu kaže: mi vama također obezbjeđujemo i obezbjedit ćemo i za vašu djecu za njih. Allah također je spomenuo na drugom mjestu. Ovo ubijanje djece je veliki grijeh.
Tako da istinski vjernik, istinski muslimani su oni koji su zaista čvrsti vjernici, nikada tako ne rade. Nikada ne rade ono što je kategorija velikih grijeha, oni nikada ne čine ni male grijehe. Tako treba da posvetimo posebnu pažnju ovoj stvari, pogotovo ovi ljudi. Treba da posvete posebnu pažnju obuci svoje djece, dati im vrijeme da ih obrazujete i obučite. I pogotovo da učinite da vaša djeca budu vezana sa džematom. U svojim kućama treba da stvorite atmosferu da dobro obučavate svoju djecu, da budu dobri članovi društva i da uzmu učešće u napretku zemlje gdje god žive i da date im dobru ishranu i obuku. Ovo je dužnost i odgovornost roditelja. Tako da roditelj umjesto svojih prioriteta posvete više pažnje obrazovanju i obuci dijete. Roditelji ne mogu reći dužnost i odgovornost odgoja djece je samo na majkama. Niti majka može reći da je to dužnost samo oca. Samo djeca onih roditelja su dobra gdje oni obodvoje sudjeluju u tom i obodvoje čine od sebe sve što mogu. U ovim zemljama zbog pretjeranog broja razvoda jako je puno djece razvedenih roditelja i u školi gdje idu uprava škola je vrlo zabrinuta i policija također zbog takve djece. I ljudi kriminalci, oni također, ova vrsta djece najčešće postoji kriminalci. Zato zbog nedostatka pažnje roditelja od samog početka. Ovdje ja također želim da spominjem jednu stvar koja je jako zabrinjavajuća, a to je da u našem slučaju stepen razvoda se uvećava, raste i kao rezultat toga na ovu djecu to loše utiče. Na nekim mjestima se roditelji rano razvedu, na nekim mjestima djeca budu rođena. I majka i otac treba da žrtvuju svoj sebični ego radi djece. Da Allah dželešanu nas osposobi da slijedimo sve naredbe časnog Kur'ana. I ovdje spomenuo sam nekoliko stvari, a kasnije će ako Bog da spomenuti ostali. इंशाअल्लाह ताला आइंदा बयान करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।